sestru. Halo. Ljubi brat. Ljubi brat. Aleksić Jagodine. Ajmo Jagodina. Olimpijska Jagodina. Jeste, da. Ajde. Znaš ti Pope čoveka sa neverovatnim pamćenjem? Znam. Ajde. Drugi neki. Ne, evo ti, a pa moramo da ga ispričamo. Izašao čovjek. Dobro. Ja sam čovjek, ovaj čovjek s nevjerovatnim pamćenjem. Ajde, nastavi ti. U cirkusu, kaže vojitelj, izlazi i publici kaže, dragi gosti i gledalci, ovo je čovjek sa nevjerovatnim pamćenjem. On će sada da se popiše po gledalcima iz prvog reda. I ovi kačulici redom skaču, staju, beže, sedi, deko stigne. I kaže vojitelj, dame i gospodo, kao što rekao, čovjek sa nevjerovatnim pamćenjem. Ajde, jedan kratak. Ajde. Gledaju baba i deda porno film. Dobro. Iz redakcije kaže baba dedi, tu, zaustavi film, vrati malo nazad, još malo, pauziraj, tu. Muž pauzira i kako malo čudno, i šta kaže baba na to? Ne znam. Takvu zavesu da vi kupiš. Dobar si, reci mi, znaš šta kaže Sveti Petar kad sretne Rušku Jakić? Ne znam. Ne bi ti više zadržavao, ćao, zdravo, pozdrav za olimpijsku Jagodinu, za olimpijci.